Pa u svakom slučaju postoje teškoće vezane za poslovanje posljednjih par nedelja, mada firma u principu relativno normalno posluje koliko je to moguće ovim uslovima. Znači imamo nekih problema vezanih za radove u Crnoj Gori, pošto je većina radnika iz Srbije koja se vratila iz Crne Gore praktično izolaciji, to je negdje 12-13 radnika. U principu mi smo se prilagodili situaciji koliko smo mogli. Radi se dezinfekcija firme faktički 3-4 puta nedeljno, kompletne. Imamo nešto ljudi u samoizolaciji, kažem, uglavnom su u pitanju prelaze preko granice. Postoji deo radnika, nekih 18-19 radnika radi od kuće praktično zbog lošeg zdravstvenog stanja i gdje je moguće to bilo organizovati. Ovo ostalo u principu sva gradilišta rade, nismo imali nekog zaustavljanja, kažem, nam je problem trenutno u Crnoj Gori. Generalno gledano, ukoliko potraje ovo stanje, a izgleda da hoće, imaće utjecaja i na neke rezultate finansijske i uopšte na poslovanje firme u celini.